Danas utakmica u Doboju kod Kakte, na kraju rutinska pobjeda 0-3. Ušao su u drugom poluvremenu, zabio gol, evo komentar utakmice. Pa mislim da smo sasvim zasluženo slavili i mislim da konačno hoćemo lično ekipu prošle sezone. Mislim da će biti utakmica sve bolje, evo već se okrećemo narednom protivniku, to jest kupu utakmice. Da, evo, hvala Bog nekad. Polako se vraćaju i povrijeđeni igrači, evo i vi i Tatar, u narednim utakmicama očekuje se da Sarajevo bude još bolji. Da, iskreno jedva čekam da budemo kompletni, to iskreno se nadam da će nas povrede u buduće zaobilaziti i stvarno ne živim za dan kad budemo, da budemo kompletni. Naredna utakmica, već teško gostovanje u srijedu, kupu protiv Široku. Da, jeste, međutim znamo da Široki ne igra baš najboljoj formi. Promijenili su trenera i evo vidim krenuli su na bolje. Tako da mislim da će biti teška utakmica, noćna je. Nadam se da će biti prava fudbalska i da ćemo mi proći dalje. Hvala.